traži pomoći, neka me vod pejgamberu prouči. Allah, Allah. Dženetu koji traži budi ja, kad se me vod uči neka posluša. Allah, Allah. Koji misli bliži, kad se uči, mevlud neka ne bježi. Allah, Allah. Pomislite, ovaj svijet hoće proć, na vašer nam i na sirat valja doć. Allah, Allah. Adam piti u džennetu ko traži, neku srcu salavate zadrži. As-salatu as-salamu alayka ya Rasulallah. As-salatu as-salamu As-salatu as-salamu alayka ya Shafi Allah. Nabiyyina salaman. Allahumma salli ala Muhammad. Bože vječni, Bože blagi, jedini, što nas odjela u islamu sjedini. Allah! Ti si Allah i stvoritelj sviju nas, zemlje, neba, svih svjetova, Bože naš. Allah! Allah! Tebi seđdu, samo tebi činimo, tvom sedjelu i sve moći divimo. Allah, Allah. U srcima Kur'an časni nosimo, Muhammeda pejgambera sledimo. Allah, Allah. On je vjesnik, svjetlom tvojim obasjan, zavjesnika tvoje riječi odabran. Allah, Allah. Pejgamber je Allah. Sve prolazi, sve se mijenja, znaden ja, samo svjetlost tvojeg Allaha, vječno se Allah, Allah.
aşk-ı İsus, ya Türkçeli tebi kazat o visu. Allah Allah. Jedan jeste koji ljude umara, koji kuće ovog svijeta obara. Allah Allah. Koji milo od dragoga rastavlja, i siroće bez matera ostavlja. Allah Allah. Taj će mladić kćeri doći svakome, pa je došao sad i meni ovome. Allah Allah. I tome je ime Melek Azrail, a drugom je ime Melek Džebrail. Allah Allah. Džibril došao kćeri da me obiđe, Azrail, da mi dušu poište. Allah! Sad im reci, neka meni uniđu, jer su oba došli da me obiđu. Allah! Džibril uđe, prvi izun dobio, Azrail pred vraćima ostalo. Allah! Kada Džibril pejgamberu pade, selam nazva kod Resula on stade. Allah! Allah! Merhaban ti, o Džibrile, brante moj, tebe nema, sve na tanje život moj. Allah, Allah. Kad je Džibril u Resula pogledo, smrtne znake na licu mu ugledo. Allah, Allah. Ko će vikat Muhammede zaplaka, ej moj dostu, ti si hasta velika. Allah, Allah. I kad Džibril nije plakao do tada, niće više zaplakati ikada. Allah, Allah. O Džibrile, smrtna gorač teška je, ko je probala, taj sam znade kako je. Allah, Allah. Više dana ovu bolju ja imam, a sve tebe, dragi dostu, pogledala. Allah, Allah. O Džibrile, kakvu vijesti nosi, kakvu milost ti od Boga donosiš. Allah, Allah. Muhammede, Boži rahmet na tebe, sve Božije milosti su na tebe. Allah! Radi tebe sve je Allah stvorio, svemu svijetu s tobom sreću donio. Allah! Allah! Evo sada, dragi Allah, odredi melekima svima sada naredi. Allah! Allah! Na nebeštje se kapije otvore i sva vrata džehennemska zatvore. Allah, Allah.